U Novom Pazaru organizirana je mirna protestna šetnja zbog učestalog nasilja pripadnika Ministarstva unutarnjih poslova Srbije prema građanima u sančačkim mjestima. Građani su se okupili kod Cibilja, nakon čega su šetali od centra grada do zgrade policijske uprave Novi Pazar. Na skupu su istaknute poruke i transparenti s jasnim porukama državi i državnim organima, ali i društvu, naglašava žrtva policijskog nasilja Edin Hadžović. Ko ruba od banane im je to njihove fore što prolaze svako kad istuku i šta je bilo, klizao se na bananu. Pa sad smo i stavili da oni malo poklizao. Pa nije to što se tiče za mene da znači mene, ovo znači za sve ljude. Da prestanu da ćute, da kažu sve istinu, samo i da isteraju pravdu. Nije sve mu ućutiti, samo da što više u višem broju izlaze i da pričaju istinu. Građani koji su podržali protest istakli da institucije sistema ne funkcionišu na adekvatan način. Naročito one koje treba da brinu o bezbednosti i sigurnosti građana i što imamo previše nerešenih slučajeva nasilja i što je, da dodam, još i najvažnije da u poslednje vreme imamo i češće situacije u kojima su institucije te ili predstavnici institucija ti koji čine nasilje i tome treba da se suprotstavimo kao građani i da zatražimo da institucije rade u skladu sa svojim mandatom i da ne ugrožavaju prava građana na ovako eklatantne načine. Podsjećamo da je policijska uprava Novi Pazar ranije saopštila da su Hadžovića uhapsili zbog, kako je navedeno, postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično djelo ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti. Iz MUP-a tvrde da je Hadžović u jednom lokalu u centru Novog Pazara prijetio policijskom službeniku koji je sa patrolom postupao po prijavi građana da je došlo do narušavanja javnog reda i mira, zbog čega mu je određeno zadržavanje do 48 sati, nakon čega je uz krivičnu prijavu priveden tužilaštvu. Sa druge strane, Hadžović naglasio da nakon ovog protesta neće odustati, te da ukoliko ovaj protest ne bude imao neke efikasnosti, bit će organizirano još ovakvih skupova.